U toku su radovi na uređenju kanala Rečica i Zvor. Cilj je naravno da se smanji rizik od eventualnih poplava. To je jedna od redovnih aktivnosti koja je predviđena planom štaba za vanredne situacije za ovu godinu. Trenutno smo pored potoka i Zvor, dužine od oko 1 kilometra ovde od kružnog puta do uliva u reku Nišavu. To je bilo u planu za ovu godinu, kao i potok kroz poljoprivredno zemljište kod sela Gnjilan, kao i što ćemo naknadno raditi, to je ulaz u Pirot na reci Bistrici, gde ćemo otprilike oko 300 metara raditi taj prilaz i očistiti pored tvrđave i pored automoto Saveza Srbije. Ovde je dužina oko 1 kilometra, sad to deluje plitko i mirno, međutim spada u red bujičnih voda. U planovima za narednu godinu je čišćenje ovog kanala uzvodno, od kružnog puta do sela i Zvor. Do kraja ove godine radit će se i u Poljskoj Ržani. Očekujemo narednih dana da to bude gotovo, inače kod Gnjilana je već završen posao i nakon toga kreću na reku Bistricu. To je prva faza. Za drugu fazu očekujemo da do kraja ovog meseca budu završeni administrativni poslovi i da početkom oktobra krenemo na uređenju kanala koji prolazi kroz Poljsku Ružanu. Za čišćenje kanala Rečice i Zvor, Bistrice i potoka kod Gnjilana izdvojeno je 2,5 miliona dinara. Isto toliko sredstava predviđeno i za drugu fazu. Izvođač radova je preduzeće Erozija iz Niša.